Drama tokom noći. Hitno se oglasio guverner Donjecke oblasti. Ruske vojne snage noćas su raketirale ukrajinsko selo New York. Rusi su sinoć oko 1 sat ispalili rakete na selo New York. Oštećeni su privatni i stambeni objekti i put. Na sreću nije bilo žrtava, saopštio je guverner Donjecke oblasti, Pavlo Kirilenko. Ukrajinska artiljerija tuče po Donjecku. Pogođene stambene zgrade i supermarket, ima ranjenih. Oštećeno je nekoliko višespratnica. Ukrajinske trupe granatirale su Petrovski okrug u Donjecku, ranivši dva civila i oštetivši nekoliko višespratnica. Direktno je pogođen veliki supermarket, prenio je dopisnik Sputnika. Kasnije je gradonačelnik Donjecke Aleksej Kulemzin na svom Telegram kanalu javio da su dva civila ranjena.